smo tvrtka Bazgin d.o.o. iz Pule. Osnovani smo 1993. godine. U obnovljivim izvorima energije smo od 2007. godine. Osim instalacije, projektiranja i dobave solarne opreme, bavimo se izvođenjem radova. Sa J Solarom radimo od 2023. godine. Što se tiče same suradnje između nas i J Solara, vrlo smo zadovoljni. Što se tiče isporuke robe, kvalitete same opreme i ono što je nama jako izuzetno bitno, same tehničke podrške u obliku razvoja projekata. U zadnjih godinu dana smo sa J Solar modulima razvili jedan projekt u Hrvacama snage 11,5 MW i tamo smo koristili panel 66D46 710 W. Svakako se radujemo budućoj suradnji sa J Solar, te ovom prilikom bi napomenuo da planiramo i razviti suradnju što se tiče baterijskih sustava sa J Solarom.